دفئ القلب حنانا دفئيه وظلام في الحنايا أشعليه دفئ القلب حنانا دفئيه وظلام في الحنايا أشعليه. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، draga i poštovana braćo, cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Zahvala isključivo pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, neka su blagoslov i mir na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda alaihi salatu wassalam, na njegovu časnu porodicu i na sve njegove ashabe. U nastavku ovoga ciklusa u kojem govorimo o braku i porodici, o bračnome pravu, govorimo večeras nešto više o međusobnom ophođenju supružnika i obostranim pravima supružnika. Znači, sam brak je sklopljeni ugovor i iz toga braka proizilaze različite vrste prava i različite vrste obostranih obaveza. Brak ima svoje velike uslove i on se moraju poštivati. Ti uslovi su neprikosnoveni. Zato je šerijat kao zakon muslimana postakao da se izvršavaju svi ugovori, kao što kaže uzvišeni ja ejuhalladina amenu eufu bil ukud. O vjernici, vi izvršavajte, ispunjavajte dogovore i ugovore. I kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u kontekstu onoga što smo prije spominjali, a to je da se izvršavaju prava i ugovori i uslovi koji su postavljeni prilikom samoga sklapanja braka. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Inna haqqa shuruti an yuwaffa bihi mastahlaltum bihi al-furuj." Najpreći uslov da izvršite je onaj uslov kojim ste sebi učinili dozvoljenim stidna mjesta. Također šerijat postiče na lijepo ophođenje prema supružnicima i kaže uzvišeni: "Wa'ashiruhunna bil ma'rufi fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran katira." I vi se prema svojim suprugama lijepo obhodite, pa možda vi nešto prezirite ili mrzite, Allah subhanahu wa ta'ala u tome dadne mnogo dobro. To jeste, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže, وَسَا أَن تَكْرَهُ شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. Možda vi nešto prezirite, a ono je dobro po vas. وَسَا أَن تُحِبُّ شَيْئًا وَهُوَ شَرٌ لَكُمْ. A možda nešto vi volite, a ono je loše po vas. وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Allah zna, a vi ne znate. Znači, možda se vjernik, iako podnosi određene tegobe i teškoće u pogledu svoga supružnika, strpi i iz toga proizađe mnogo dobro. Kao što kaže Ibn Abbas radijallahu anhu, tumačeći ovaj ajet. Možda muž prema svojoj supruzi bude lijep, prema njoj se suptilno odnosi, bez obzira na sve neugodnosti koje doživljava, i onda mu Allah subhanahu wa ta'ala dadne iz takvoga braka dijete u kojem bude mnogo dobro. Zato je rekao: "Wa'ashiruhunna bil ma'ruf", i vi se prema njima lijepo obhodite. "Fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran katira", pa možda vi nešto prezirete, a Allah u tome dadne mnogo dobro. Sabr nurun wa yaqin lillahi darrus sabirin i'mal ukhayya wa la tahin abadan wa 'azmuka la yalin. As-sabr nurun wa yaqin. Oba supružnika, kao što smo rekli, imaju svoja utemeljena prava
u Allahovoj knjizi i sunnetu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, ali je pravo supruga nešto veće, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, volir rijali alejhinne derece, i muškarci imaju jedan stepen više. Kaže Ibn Kesir rahimehullahu ta'ala, to jest muškarci su odlikovani po svojoj tjelesnoj konstrukciji, po stepenu, zatim po trošenju na svoje supruge, zato što izvršavaju mnoge koristi i dobra, i zato što imaju vrijednosti i na dunjalku i na ahiretu, što ne znači da žena nema. Međutim, čovjeku je, odnosno muškarcu, Allah subhanahu wa ta'ala, ugradio neke tjelesne i psihičke osobine koje ga odlikuju nad ženom. Međutim, u pogledu nagrade su muškarac i žena jednaki pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, "Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahad", da sam ikome naredio da se nekome klanja, "la amartu an-nisa an yasjudna li azwajihin lima ja'ala Allahu lahum alayhinna min al-haq", naredio bih ženama da se poklone ili da seždu učine svojim supružnicima, jer je Allah subhanahu wa ta'ala tim supružnicima, odnosno njihovim muževima, dao prava nad njima. Međutim, mi ćemo nešto podrobnije sada reći i napomenuti o pravu žene kod njenoga muža. Jedno od prvih tih prava jeste da se lijepo ophodimo prema svojim suprugama tako što ćemo im na vrijeme isplatiti njen vjenčani dar, a to je onaj mehr koji je usaglašen prilikom samoga sklapanja braka. To smo također napominjali prije. Znači, muškarac ne treba da zapostavlja to pravo, niti da ga odugovlači, također dužan je da skrbi svoju ženu, da je hrani, da je oblači, da je obezbijedi mjesto stanovanja onako kako je to poznato određenom društvu i onako kako je to već uobičajeno. Uzvišeni kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَعَلَى الْمَوْلُودَ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, i njihovo dijete se također opskrbljuje i oblači prema onome kako je već poznato u običajima određenih ljudi, odnosno određene nacije ili određenog područja na kojem žive muslimani. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kefa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut, dovoljno je čovjeku grijeha da zapostavi one koje hrani. I kaže uzvišeni o samom stanovanju supruge nakon razvoda braka, jer je poznato da žena ima poslije rastave braka priček, odnosno iddet, i muškarac je u tom slučaju dužan da je zadrži u svojoj kući dok taj priček ne istekne, bez obzira što je došlo do rastave, odnosno razvrgnuća braka. Kaže uzvišeni, eskinu hunne min hajthu sekentum mi uđzikum, voljato da ruhunne li to dajiku alejhin. Vi njih nastanite tamo gdje i vi stanujete, prema svojim mogućnostima, i nemojte im štetu nanositi kako bi na takav način svojim ženama pritisak vršili. Allah subhanahu wa ta'ala je obavezao u ovom ajetu, kao što smo rekli, stanovanje za onu ženu koja je puštena, znači da mora priček izvršiti u kući svoga muža, a šta tek reći o onoj ženi koja normalno živi sa svojim mužem i koja živi u normalnim okolnostima. Od lijepih manira ponašanja i ophođenja prema suprugama jeste da se prema njima obraćamo prijazno, izvršavajući ono što je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam radio i preporučivao, pa je rekao, istausu bin nisa'i khaira fa innahunna awanun indakum, vi u pogledu žena preporučujte dobro, smatrajte žene dobrima, jer su one zatočenice kod vas. Ehaztumuhunne bi emanetillah, vi ste ih uzeli
sa Allahovim amanetom, to jeste Allah je njih dao vama u povjerenje. وَاسْتَحْلَلْتُمْ فُرُوْجَهُنَّ بِكَلِمَةِ اللَّهِ I vi ste sebi njihova stidna mjesta dozvolili izgovarajući Allahovo ime. Također, u lijepo ophođenje prema ženi supruzi spada i da budemo prema njima blagi, da budemo šaljivi sa svojim suprugama, da pazimo na njihova stanja i da pazimo također ukoliko su one slabe. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavijestio da je žena stvorena od krivoga rebra. U lijepo ophođenje prema suprugama spada i to da ih lijepo educiramo, da ih podučavamo, da ih preodgajamo ukoliko supruge ostavljaju ono što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio, odnosno što je postavio kao obaveze. Da budemo ispravno ljubomorni prema svojim suprugama. Ne da budemo bolesno ljubomorni, nego ispravno ljubomorni, jer kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "La yadkhulul jannata dayyus." U džennet neće ući onaj koji je neljubomoran. Pa se ovdje u komentaru ovog hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem navodi da Allah subhanahu wa ta'ala neće uvesti u džennet onoga čovjeka koji nije ljubomoran prema svojoj porodici, prema svojim mahremima, prema svojoj supruzi, prema svojim kćerkama, to jeste on dozvoljava da se dešava razvrat u njegovoj porodici. Kaže uzvišeni: "Ja ejuhalladine amenu ku anfusekum wa ahlikum nara." O vjernici, čuvajte sebe i svoje porodice od vatre. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Khayrukum khayrukum li ahli wa ana khayrukum li ahli." Najbolji od vas su oni koji su najbolji prema svojim suprugama, prema svojim porodicama, a ja sam najbolji prema svojim suprugama. U drugoj predaji stoji vola fahr, a u tome nema nikakvoga ponosa, nego to je samo istinita konstatacija. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Iza stajkada rađulu fil lejli, wa ikada mretahu, fasallaja reka'tejni, kutiba mine zakirin Allah kathiran wa zakirat." Kada se muškarac probudi noću i onda probudi svoju suprugu, pa oni klanjaju zajedno dva rekata, bit će upisani kod Allaha subhanahu wa ta'ala kao oni koji mnogo spominju Allaha i kao one koje mnogo spominju Allaha subhanahu wa ta'ala, kao što se navodi u hadisu koji prenosi Ebu Davud, An-Nasa'i, Ibn Mađe. Zatim, muškarac je dužan da čuva, da pazi, da štiti svoju suprugu i da spriječava sve ono što je može naštetiti ili što može naštetiti njenom ugledu, njenoj reputaciji. Allah subhanahu wa ta'ala je čuo ženu koja se žalila na svoga muža, pa je tom prilikom i tim povodom objavio jednu čitavu suru ili objavio je dio ajeta koji govore o ovome događaju. I ti ajeti će se učiti i citirati sve do sudnjega dana. قدر من الله مضى أبسم إذا حل القضاء لن يضيق بك الفضاء فالله مولاك المعين قدر من الله مضى أبسم إذا حل القضاء. Zatim je u lijepo ophođenje prema suprugama također ubrojano da muškarac, ukoliko ima više supruga, poznato je u islamu da muškarac može imati 4 supruge, kada krene na putovanje, da ne odabire nasumice koju želi sa sobom povesti, ukoliko ih nije u mogućnosti sve povesti, nego da im prepusti da izvlače na sreću. Kao što se prenosi u vjerodostojnom hadisu, kane Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idha arada sefera, akra bejne nisaihi. فَمَنْ خَرَجَتْ لَهَا الْقُرْعَ خَرَجَ بِهَا مَعَ Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi želio ići na putovanje,
onda bi dao da njegove žene izvlače na sreću, pa koja bi žena izvukla, ona bi sa njim i putovala. Također, ukoliko se muškarac oženi djevicom, veoma je pohvalno da kod nje proboravi 7 dana, a ako se oženi puštenicom ili udovicom, onda da kod nje provede najmanje 3 dana, prema sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I to ulazi u onu pravednost koja je spomenuta u riječima Allaha subhanahu wa ta'ala. Također u hadisu se navodi innal muqsitina ala manabir min nuri alladine ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wallaw. Oni koji su pravedni bit će na minberima od nura, to su oni koji su pravedni u svojim prosudbama, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i prema svojim porodicama, odnosno prema svojim suprugama, wa ma wallaw, oni nisu činili nepravdu u tom pogledu i nisu zastranjivali. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Allahumma hada qismi fima amliku fala talumni fima tamlik wala amlik." Kaže: "Allahu moj, ovo je moja podjela prema onome što ja posjedujem i ti mene nemoj koriti za ono što ja ne posjedujem." To jeste, muškarac je dužan među svojim suprugama kao i među svojom djecom da pravedno postupa, dužan je podjednako da troši na njih i ne smije praviti razliku. Međutim, ukoliko napravi razliku, onda se smatra nepravednim. I svi šerijatski tekstovi koji govore o pravednosti podrazumijevaju ovu pravednost u trošenju, znači u materijalnom pogledu. Međutim, čovjek ne može kontrolisati svoju unutrašnju ljubav prema određenoj osobi, pa može više voljeti neku suprugu ili može više voljeti neko svoje dijete. Iz toga razloga muslimanu nije dozvoljeno da pravi razliku među svojom djecom ili među svojim suprugama u pogledu samoga trošenja, međutim on ne posjeduje u svome srcu način ili instrument ili aparat kojim će suzbiti razlikovanje u toj ljubavi. Pa je zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Allahumma hada qismi fima amlik." O Allahu moj, ovo je moja podjela prema onome što ja posjedujem. I ti mene nemoj koriti za ono što ja ne posjedujem, to jeste nemoj me koriti u ovoj srčanoj ljubavi, jer ja više volim neke u odnosu na druge. Međutim, pravedan sam u onome što se tiče materijalne podjele. Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. اعمل أخي ولا تهن أبدا وعزمك لا يلين الصبر نور ويقين لله دور الصابرين اعمل أخي ولا تهن أبدا وعزمك لا يلين قدر من الله مضى فابسم إذا حل القضاء لن يضيق بك الفضاء فالله مولاك المعين قدر من الله مضى فابسم إذا حل القضاء لن يضيق بك الفضاء فالله مولاك المعين الصبر نور ويقين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة
الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Draga braćo, također od lijepog ophođenja prema našim suprugama jeste da uzmemo jednu vrstu postepenosti prilikom preodgajanja. Zatim, onaj kome žena bude nepokorna, to jeste ko je nepokoran svome mužu, nepokoran je i Allahu subhanahu wa ta'ala. Naime, Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže: La ta'ata li mahlukin fi ma'asijati l-khaliq. Nema pokoravanja stvorenju ukoliko se tim pokoravanjem vrši nepokornost stvoritelju. Znači, ukoliko muž ili suprug traži ono što je suprotno Allahovoj knjizi i sunnetu poslanika sallallahu alaihi wasallam, općenito ono što se suprotstavlja islamu, onda žena u tome nije dužna da mu se pokorava. Ukoliko se to desi, znači da je žena nepokorna, prije svega Allahu subhanahu wa ta'ala, onda će je suprug njen opomenuti Allahu subhanahu wa ta'ala. I spomenut će joj također one obaveze, spomenut će joj pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala i sve one vrste kazni koje mogu sustići od Allahu subhanahu wa ta'ala zbog posljedice takvoga griha. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala to naziva vazom, odnosno opominjanjem, pa kaže u svojoj uzvišenoj knjizi: Wallati tahafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhun fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. One čije se nepokornosti pribojavate, onda ih lijepo posavjetujte, to jeste, kao što smo rekli, posavjetovat će svoju suprugu ahiretom, znači bojaznošću od Allaha subhanahu wa ta'ala i opomenom na izvršavanje svih onih obaveza i potraživanje svih onih prava. Zatim, drugi stepen je izbjegavanje u postelji. وَهَجُرُهُنَّ فِي الْمَدَاجَ. Ukoliko žena se znači ne odazove ovim pozivima, prije svega Allahu subhanahu wa ta'ala, pa onda svome suprugu, وَضْرِبُهُنَّ. I treći stepen je udaranje. Međutim, učenjaci su rekli da to udaranje ne smije ostavljati nikakve psihofizičke posljedice na ženi, nego je ono radi više preodgajanja nego samoga nanošenja bola. Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila, i ako vam se onda pokore, onda nemojte nikakva puta njima tražiti. Inna Allaha kana aliyan kabira, uistinu je Allah uzvišen i on je velik. وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا. Ako se pribojavate razdora među njima dvoma, to jeste među supružnicima, فَبْعَثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ. Onda vi pošaljite ili pozovite suca iz njegove porodice, وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا. I suca iz njene porodice. I yurida islaha yuwaffiqu Allahu baynahuma. I oni ako se budu željeli izmiriti, Allah će ih uputiti i Allah će ih sastaviti. Inna Allaha kana aliman khabira. Allah subhanahu wa ta'ala zna sve, on je znalac i on je o svemu obaviješten. Kaže Ibn Kesir rahimehullahu ta'ala: Ona žena koja je nepokorna, to je ona koja se uzdiže na svojim mužem, koja krši prije svega Allahova prava i obaveze koje je postavio, koja negira ono što Allah subhanahu wa ta'ala od nje traži u pogledu njenoga muža i koja prezire svoga muža. Također u ispravnom hadisu od Hakima ibn Muavije od njegovoga oca se prenosi da je rekao: Rekao sam Allahov poslaniče, ma haqqu zauđi ehadina alehi.
koja su prava supružnika kod nas, pa je rekao: "Wala tadribul wajh", i nemoj udarati njena lica, "wala tuqabbih", i nemoj prema njoj izražavati ružne riječi, "wala tahjur illa fil bayt", i nemoj je kritikovati osim u kući. Znači, kritikovanje ne smije biti osim u kući, u krugu porodice. Svakako, uzor jednom muslimanu je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koliko iskreno vjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je uzor u svim vrstama ophođenja prema suprugama. Kaže Ibn Kesir u svome tefsiru: "Wa ashiruhunna bil ma'ruf", lijepo se prema njima ophodite tako što ćete lijepo se izražavati pred njima. "Wa hassinu af'alakum", i vi uljepšajte svoja djela pred njima, pred ženama, i uljepšajte svoje izglede pred njima, prema svojim mogućnostima, kao što također i žena voli da se muž uljepša njoj. Znači, i vi se uljepšajte njima kao što se one vama uljepšavaju. I učini, kaže Ibn Abbas radijallahu anhu, isto ono što i žena čini prema tebi, kao što kaže uzvišeni: "Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf", i njima pripada isto onoliko prava koliko imaju i obaveza. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je rekao: "Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli", najbolji od vas su oni koji su najbolji prema svojim porodicama, prema svojim suprugama, a ja sam od vas najbolji prema svojim suprugama, odnosno porodicama. Sam Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je imao veoma lijepo ponašanje prema svojim suprugama. Bio je uvijek prema njima prijazan, uvijek bi se poigravao sa svojom porodicom, bio bi blag prema njima i uvijek bi im davao i više nego što im je potrebno u pogledu samoga trošenja. Također, nasmijavao bi svoje supruge i također utrkivao se sa svojom suprugom Aishom radijallahu anha, tražeći tako njenu prijaznost. Također, svoje supruge bi svake noći okupljao u kući jedne od njih, pa bi zajedno jeli, a zatim bi se svaka od njih vratila svojoj kući, kada bi klanjali jaciju. Zatim, sjetit ćemo se riječi uzvišenog, koji kaže: "Laqad kana lakum fi rasulillahi usvetun hasana, limen kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha katira." Vi uistinu u Allahovom poslaniku imate najbolji uzor za onoga koji se nada susretu sa Allahom i koji se nada sudnjem danu, dolasku na sudnji dan, i koji uistinu mnogo Allaha subhanahu wa ta'ala spominje. Zatim, draga braćo, govorimo o obavezama žene. Žena je nakon samoga bračnog ugovora dužna predati se muškarcu, kada je on potražuje, i sa njom ima pravo da putuje u mjesto iz kojeg inače potječe, osim ako je ona prilikom samoga sklapanja braka uslovila suprotno, i nije dozvoljeno ženi da posti na filu, to jeste da dobrovoljno posti, ili da klanja, ili da dobrovoljno obavlja hadž, osim sa dozvolom svoga muža. Zatim, zabranjeno je ženi da izlazi osim sa dozvolom svoga muža, i pohvalno je također da muž da dozvolu da bi ona mogla obilaziti svoje roditelje, a Imam Ahmed rahimehullahu ta'ala je to posebno naglašavao. Žena mora znati da je muškarac dužan da je izdržava, jer kaže poslanik alejhi salatu vesselam: "Idha sallat al-mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha wa hafizat farjaha dakhalat jannata rabbiha." Kada žena klanja 5 dnevnih namaza, kada posti mjesec Ramazan, kada se pokorava svome mužu i kada čuva svoje stidno mjesto, ući će u džennet svoga gospodara. U drugoj predaji stoji: "Kada izvršava ove stvari, onda će joj se reći: uđi na bilo koja džennetska vrata
želiš. Allah subhanahu wa ta'ala o izdržavanju i trošenju kaže: Ridžalu kavvamune ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Muškarci izdržavaju žene zato što je Allah jedne nad drugima odlikovao i zato što oni udjeljuju svojih imetaka. Ibn Kathir rahimehullahu ta'ala kaže: To jeste, muškarac je poglavar žene. On je njen velikan, on je odgaja ako ona zastrani. Također, na ovo ukazuje jedna činjenica da je vjerovjesništvo, da je i kraljevstvo uvijek bilo davano muškarcima bez žena, i to u islamu. Znači, poznati su vjerovjesnici i poslanici, oni su bili isključivo muškarci, jer se u vjerodostojnom hadisu od poslanika alejhi salatu vesselam navodi: "La yufliha qaumun walau amrahum imra'atan." Neće uspjeti narod koji svoje ovlasti prepusti nekoj ženi. Također, prema onome što je uobičajeno, žena je dužna da služi svome mužu i također time izvršava ono što je Allah subhanahu wa ta'ala naređuje, time štiti sama sebe, štiti svoju čast, a kada štiti svoju čast, štiti i čast svoga muža. Time čuva i njegov imetak, kaže Allah subhanahu wa ta'ala: فَالصَّالِحَاتُ قَانِتَاتٌ حَافِذَاتُ لِلْغَيْبِ بِمَا حَفِذَ اللَّهِ. One dobre žene su pokorne Allahu subhanahu wa ta'ala, i kada su njihovi muževi odsutni, one čuvaju njihove časti i njihove imetke prema onome što Allah subhanahu wa ta'ala stavio u obavezu. Također, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Khairun nisa'i allati nazarta ilayha sarratk." Kaže: "Najbolja žena je ona koju kada pogledaš ona te obraduje." To jeste vlastita žena, odnosno žena s kojom si stupio u bračni odnos. "Wa idha amartaha ata'atk." Kaže: "A kada joj nešto narediš, ona ti se pokori." "Wa idha ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malik." I kaže: "Kada si ti odsutan, ona te čuva u pogledu same sebe, to jeste u pogledu svoje časti, time čuva i tvoju čast, i također čuvate u pogledu tvoga imetka." Također Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha." Žena je čuvarica u svojoj kući, u kući svoga muža, i ona će biti odgovorna za ono što čuva. Naime, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam govori: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Svaki od vas nešto čuva i svako od vas će biti odgovoran za ono što čuva. Pa je muškarac čuvar svoje porodice, žena je čuvar kuće, vladar je čuvar svojih podanika itd. Znači, svako će odgovarati za ono što mu je dato na amanet, odnosno što mu je dato u povjerenje. Na kraju ćemo još spomenuti jednu korist koju navodi šejhul Islam ibn Tejmije, koji kaže: "Ispravno je ono na čemu je većina ispravnih prethodnika, to jeste mišljenje koje kaže da samim sklapanjem ugovora postaje obaveza ono što ovaj ugovor, to jest bračni ugovor, nalaže, a prije svega to je trošenje, to je spolni odnos, to je mjesto stanovanja za ženu." I kaže šejhul Islam ibn Tejmije: "Ispravno je da to nije posebno određeno i precizirano, nego se to vraća na običaj i na potrebe." Zatim na to ukazuje Allahova knjiga, kada uzvišeni kaže: "Volehunne mislu ledi alejhinne bil ma'ruf." I njima pripada isto onoliko prava koliko imaju i obaveza prema onome što je uobičajeno.
Također u sunnetu se navodi da je Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došla Hind koja je požalila se Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da njen suprug Ebu Sufjan njoj ne daje dovoljno imetka onoliko koliko je potrebno njoj i njenom djetetu. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf." Uzmi onoliko koliko ti je dovoljno i uzmi koliko je dovoljno tvome djetetu onako kako je to već u običaju. I ukoliko dođe do sporenja, kaže Šejhul Islam Ibn Tejmije, između supružnika u pogledu samoga trošenja, onda će vlast odrediti onako kako im dolikuje i koliko im je potrebno. Najpreće je da obje strane i supruga i suprug budu tolerantni u ovom pogledu i da se oko ovoga stanje i situacija ne komplikuje i tako će bračni život biti ispravan i tako će sama porodica biti sretna, tako će međusobno obhođenje doći na vrhunac i vlada će samilost među supružnicima, kaže uzvišeni: "Wala tansavul fadla bainakum." I nemojte zaboraviti na obostrane vrijednosti među vama. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Was-sulhu khair." I pomirenje je najbolje. Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da uzmemo koristi iz ovoga, da ovo bude prije svega dokaz za nas, a ne protiv nas na sudnjem danu. Wa ahiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Daffi il qalba hananan daffi'ihi wa zalamun في الحنايا أشعليه دفئ القلب حنانا دفئيه وظلام في الحنايا أشعليه واشتياق كامل في مهجتي من زمان غابر فلتوقديه يا أمي فلتوقديه دفئ القلب حنانا دفئيه وظلام في الحنايا أشعليه.